Knjiga predstavlja pokušaj autora da ukaže javnom nenju na sve nedostatke unutar savremenog demokratskog društva, na štetnu vladavinu pojedinih centara moći u čijim rukama su političke i privredne funkcije, koje imaju za cilj da slome običnog čovjeka. Sve više imamo demokratije, a sve manje imamo onoga što mislimo da je demokratija. Manipulacija je ogromna, a mogućnosti da se od nje odbranimo su postale minimalne. I to je bilo neko Moja, neka moja motivacija da sam se ja odlučio da napišem ovu knjigu. Krstić je pokušao da objasni čitalačkoj publici taj već ukorenjeni paradoks modernog doba, a to je da danas sve što više čovjek radi, sve manje ima koristi od sobstvenog rada. Vi možete da odete u Ameriku i ustanovit da jedan prosječan čovjek zaposlen, jedna osoba mora da radi u dvije, u tri firme gde je slobodno vrijeme sa spavanjem, možda sedam sati, i to, ako je to izraz krajnje demokratije i ono što će nam na kraju demokratija donijeti, onda ja to zaista više ne nazivam demokratija, nego ropstvo. U svom obraćanju novinarima Krstić je istakao da on ne podržava demokratsko uređenje države, kakav mi danas poznajemo, ali ni da ne zagovara povratak socijalizma ili neke druge političke frakcije. Ja sam veliki pristalca jedne iskrene demokratije. Pitanje koliko je demokratija u ovom vidu kako je mi doživljavamo odnosno rezultate koje nam daje koliko je iskrena. I ja lično, ja sam, živim u Evropskoj uniji, živim u Njemačkoj najviše i e, ne, mislim, teško je o tome diskutovati i teško je sanjariti o tome da ljudi koji sjede u Briselu, da oni uopšte imaju pojma e, koje su to želje i potrebe nekih ljudi u selima Bavarske i tako dalje. A da ne idemo na Balkan, na bivše istočne zemlje, Prema njegovom mišljenju demokratija postaje demokratura u čijem ustrojstvu gubi se opšta teza jedan čovjek jedan glas i poprima oblike se popularnijeg principa 1 dolar jedan glas